Hvala vam. Dame i gospodo, mislim da je ovo prije svega prilika da se ukaže na ono što je suština u parlamentu i uopšte u političkom životu Crne Gore, a što moje kolege u prethodnim izlaganjima nisu dovoljno naglasili. Mislim da je ocjena da je riječ o blokadi parlamenta blaga i da mi prisustvujemo u stvari državnom udaru ili ustavnom puču od strane Demokratskog fronta i njihovog predsjedavajućeg Skupštinom. Jer zahvaljujući njihovoj samovolji koja se realizuje preko predsjedavajućeg Skupštine, mi u stvari danas imamo suspendovan parlament. I to parlament koji je u punom mandatu. Jedan čovjek ili jedna politička grupacija je vidjela da nema više ili da nije dio parlamentarne većine i odlučila je da ne može biti skupštine ili sjednica skupštine do daljnjeg dok oni opet ne budu većina. To nije, dakle, ni opstrukcija, ni blokada, to je državni udar. Jer parlament je suština demokratije u Crnoj Gori. Parlament. Parlament je izraz volje građana. To je član 2 Ustava. Vlada je izraz volje u parlamentu, odnosno većine u parlamentu. I mi kao poslanici, kao parlament imamo pravo da razrješavamo i biramo vladu u okviru mandata kad god to poželimo. Tako da je ta fraza o odbrani narodne volje u suštini samo maska za ovu autokratsku, diktatorsku odluku koju je donio predsjedavajući, odnosno Demokratski front u njegovo ime. Ovdje nema više mjesta za apele predsjedavajućem niti ovoj političkoj grupaciji. Ovo je jednostavno krivično djelo, ovdje treba tužilaštvo da reaguje. Jer ni u jednom sistemu ne može biti samovolje. Niko nema pravo na samovolju. Ovdje se, recimo, mijenja ili se direktno ugrožava nasilnim putem ustavno-pravni poredak Crne Gore. Ovdje niko ne želi, ovdje treba, dakle, da se razgovara o tome kako na ovaj način se urušava prije svega demokratija, parlamentarni sistem u Crnoj Gori. Važno je, naravno, raspravljati i o akcizama, o svim ovim mjerama, ali mi prije svega govorimo o parlamentu. Ugroženo je postojanje parlamenta onako kako je to predviđeno Ustavom i zakonima. I u Crnoj Gori je najporaznija situacija što se niko ne smatra nadležnim da to rješava. Dakle, jedan čovjek može samovoljno da određuje o parlamentu. On je poslovničku obavezu i dužnost da saziva sjednice pretvorio u sopstveno pravo da odlučuje da li će uopšte biti sjednica parlamenta. I neko to tumači odbranom narodne volje. Ne. To je odbrana ove kleročetničke despotije koja je Crnoj Gori zasjela za vrat od 30. avgusta 2020. Ali ima lijeka i za to.